Na 17. protestima za redom pokreta jedan od 5 miliona, ponovljeni su zahtjevi demonstranata, ostavka predsjednika Aleksandra Vučića, predsjednice vlade Ane Brnabić, predsjednice Skupštine Maje Gojković, kao i ostavka rukovodstva Radiotelevizije Srbije i smjena članova regulatornog tijela za elektronske medije, ali i stvaranje uslova za fer i slobodne izbore u narednih 6 do 9 mjeseci. Ukoliko se zahtjevi ne ispone, cela Srbija koja je u protestu okupit će se u Beogradu u subotu 13. aprila da poruči šta ima uzurpatorskom režimu. Jedan od organizatora protesta koji je i uhapšen tokom upada u zgradu RTS-a rekao je da su građani u posljednja 4 mjeseca pokazali da se Srbija umiriti ne može. Demonstranti su poručili da ne žele građanski rat kako bi otišao jedan čudak. Mi nećemo građanski rat. Ne zato što bismo ga izgubili, pobedili bi. To je sigurno, već zato što mi nećemo žrtvujemo krv naših najmilijih, zato da bi otišao jedan čudak i grupa njegovih saučesnika. Oterat ćemo ga mirno, oterali smo njegovog političkog dedu Miloševića, oterat ćemo njega, neka ne brine. Njihovo je da prete, da hapse, da tuku, a naše je samo da izdržimo. Možemo barem koliko i oni i bar još jedan dan duže da proslavimo pobedu. Protestna šetnja krenula je i do Radiotelevizije Srbije, gdje je ulaz u zgradu bio ograđen trakom na koju je pisalo "Počelo je", a na asfaltu ispred zgrade je napisano "13. april, gotov je". Emitovan je dnevnik Slobodne Srbije, a građani su protest završili ispred vlade Srbije, gdje je najavljen sljedeći protest za subotu 6. aprila, kada će protestna šetnja ići od vlade Srbije do televizije Pink.